Tako je, dobro jutro još jednom. Danas u 13 časova počinje takmičenje u uličnom vežbanju u organizaciji srpskih Spartanaca. Sa mnom ovoga jutra je jedan od organizatora ove grupe, Nenad Vasić. Dobro jutro. Dobro jutro. Za početak, ako možeš da objasniš gledalcima koji nisu čuli za vas, ko su srpski Spartanci? Srpski Spartanci su grupa, street workout grupa koja se bavi vežbanjem sa prirodnim opterećenjem, znači bez otih težina. Vežbate na otvorenom, ali tako? Ovde na tašu? Vežbamo na otvorenom, na tašu i po gradu gde nađemo poligone. Danas imate takmičenje prvo u Srbiji, prvi put se organizuje ovog tipa. Da li nam možeš reći nešto više o samom programu takmičenja? Program takmičenja se sastoji od takmičenja u zgibovima, u sklekovima, propadanjima, freestylu, držanju zastave i držanju fronta, to jest vagi. Učestvuju i devojke? Da, po prvi put smo dozvolili da učestvuju i devojke, takmiči se u sklekovima. Kakav je, odnosno, koji će biti zadaci takmičara? Zadaci takmičara će biti da ostvare što veći broj ponavljanja ili što veći izdržaj u broju sekundi. Očekujete i goste iz unutrašnjosti Srbije, ali tako? Očekujemo nekih 20-30 mesta iz Srbije, kao iz Republike Srpske i Crne Gore. Kako se takmičari, odnosno kako se oni koji žele da učestvuju danas mogu prijaviti i do kada? Pa mogu se prijaviti tako što će doći ovde na poligon na Taš do 13 časova. I takmičenje, odnosno danas traje od 13 do? Do 18:30. Hvala puno na razgovoru. Hvala. Dakle, čuli ste, ako želite da učestvujete i proverite svoje fizičke sposobnosti, dođite samo malo ranije, odnosno nešto pre 13 časova ovde u parku na Tašmajdanu. Studio.